Savršeno složeni kameni kvaderi u zidovima kuća, na gumnu, na pojelima za stoku i bunarima. Kamene škafe na prozorima, kamene posude svuda okolo, a prije svega reljefi savršeno isklesani u kamenim blokovima na zidovima kuća. Teško da se mogu povezati sa skromnošću života koji bi se očekivao na ovakvom kršu. To je selo Vališta. Ona je bukvalno na granici Njeguša, odnosno ovih kotorskih strana koje su nekada pripadale Njegušima čeklića, međutim u isto vrijeme vališta su i na granici sa Gornjim Oraovcem, odnosno tačno su pozicionirana iznad rijeke Ljute. Upravo pozicija u samom kršu do koje od mora vodi strma serpentinska zidana staza, a koja se zove Stube, daje dodatnu vrijednost ovim i sa kulturološko-arhitektonskog aspekta nesporno izuzetnim dijelima. Isklesana figura goluba u letu, Veoma interesantno isklesan je sat sa, sa, sa pozicijama 12 i 15 na, na kazaljkama. Ja u šali volim da kažem da možda prvi oblik u, u baroka u staroj Crnoj gori se može naći ostatak tog pokušaja u valištima. A takvo nasljeđe u Ščinjenicu da se nalazi na svega dva sata hoda od mora, osim toga što je potpuno napušteno i prepušteno propadanju, potpuno je neiskorišteno i neistraženo. Vališta su inače dio napuštenog skupa sela zalazi. Mi ćemo sada tokom aprila i maja organizovati arhitektonske radionice u, u, u zalazima. A, kroz ovaj projekat koji realizujemo, mi ćemo u stvari raditi na području zalaza kao pilot projekt i pokušati u stvari da napravimo jedan model za zaštitu i valorizaciju i ostalih sela u Crnoj Gori. Vališta su sada takozvana buffer zona UNESCO-ovog zaštićenog područja Boke iz koje se danas brže stiže na žabljak pod Urmitorem na suprotnom kraju Crne Gore. Možda je to i dobro jer je mjesto ostalo pošteđeno svih naših turbulencija, prodaja, urbanizacija, ali je nedopustivo da je ovakav raritet prepušten zubu vremena.